U narednu školsku godinu srednja stručna škola upisuje 60 učenika na dva smera. Na području rada hemija, nemetal i grafičarstva upisuje 30 đaka na smeru tehničar za polimere. Do sad smo imali taj obrazovni profil, ali po klasičnom sistemu školovanja. Prvi put je, zahvaljujući pre svega kompaniji Tiger Tires, koja je pronašla svoj interes i uložila puno truda, napora da konačno taj obrazovni profil bude prihvaćen i nadamo se da će ove godine odziv kandidata biti daleko veći nego što je bio prošle godine. Ovaj obrazovni profil realizovaće se po prvi put po dualnom modelu, što je iziskivalo od škole opsežne pripreme. To znači za učenike da će najveći deo praktične nastave provoditi u Tiger Tires u kompaniji, da će učenici, odnosno njihovi roditelji, potpisati ugovor sa kompanijom o svojim međusobnim pravima, obavezama, da će moći da upoznaju kako radi, funkcioniše jedna velika kompanija, da će verovatno pronaći sebe u tom poslu i nakon završene srednje škole naći zaposlenje u toj kompaniji. Zainteresovani učenici mogu upisati i smer za frizere. Drugi profil je trogodišnje školovanje u području rada lične usluge, to je obrazovni profil frizer. I taj obrazovni profil je nešto, tako kažem, novo, jer je prvi put od ove školske godine obrazovni profil koji je nastao objedinjavanjem dva profila koje smo mi ranije također školovali. To su bila zanimanja muški frizer i ženski frizer. Od ove godine taj profil se zove frizer i on je po novim nastavnim planovima, po ishodima obrazovanja sa dosta više praktične nastave, tako da je to jedna novina u odnosu na ranije godine. Srednja stručna škola usko sarađuje sa pirotskom privredom. Saradnja sa Tiger Tiresom i Tigrom AD, gde učenici takođe obavljaju praktičnu nastavu, od neprocenjivog je značaja za đake. Takođe, kaže Mančić, zbog učenika koji pohađaju smer frizer, odlična je saradnja sa ovim esnafom u Pirotu.